Bez obzira na sve poteškoće s kojima se godinama suočava privreda Srpske, bilježi se rast zaposlenosti u ovoj godini od 1,4%. Međutim, i dalje najmanje zaposlenih ima u realnom sektoru. Najveći dio radno aktivnog stanovništva zaposlen je u vanprivrednim djelatnostima i javnim preduzećima, podaci su Privredne komore Srpske. Ono na čemu mi insistiramo u posljednje vrijeme, da ne kažem u posljednjih 5 godina, to je reforma javne uprave i javnog sektora. Znači, nismo mi protiv zapošljavanja, nismo mi protiv plata koje ima javna uprava, mi smo za stvaranje javne uprave koja će biti primjerena ekonomskim potencijalima i mogućnostima finansiranja strane privrede. Što bi značilo da se mora dobiti efikasna, odgovorna javna uprava koja će odgovoriti zadacima koje se postavljaju pred nju, koja neće biti poligon za zapošljavanje bilo kojih i bilo kadrova, da li stranački, da li bilo kakvi drugi, po bilo kojoj liniji. Tako da, nažalost, mi smo došli gotovo u poziciju da je najpoželjniji i najveći poslodavac upravo država, da li u dijelu javne uprave, da li u dijelu javnih preduzeća. I vidite da je u najveći pritisak mladih ljudi koji završavaju fakultete ili bilo koji drugi stepen obrazovanja upravo na javna preduzeća i na javnu upravu. I dok mladi kadar teži ka fotelji u javnoj upravi, proizvodna preduzeća s druge strane teže za kadrom koji bi održao realni sektor proizvodnje. Da bi se postigla stabilnost na oba nivoa, neophodna je i reforma obrazovanja, smatra Vidić. Jer da bi se riješila ova situacija o kojoj sad govorimo, kad govorimo o zapošljavanju mladih ljudi, onda moramo se odmah krenuti sa reformom obrazovanja i stvarati kadrove koji će biti zaposleni po završetku školovanja, a ne čije će se zapošljavanje odlagati za 4 godine ili 6 godina do završetka fakulteta, pa onda nastaje problem sa tim fakultetom, nema više mogućnosti nigdje da se zaposli, jer je popunjen javni sektor, popunjena javna uprava, a i dalje prerađivačka industrija vapi za kadrovima kojih nema. Osim što prerađivačka industrija vapi za stručnim kadrom koji bi bio uključen u okosnicu proizvodnje, prerađivačima na domaćem terenu nedostaje i sirovine, što Vidić smatra gotovo nemogućim, svjestan poljoprivrednih resursa kojima obiluje Srpska. Samo na području regije Bijeljina skoncentrisani su veliki prerađivački giganti koji su izvozno orijentisani, a koji i dalje ističu problem nedostatka sirovine. Ovdje se postaje jedan apsurdan problem sirovina i obezbjeđenja sirovina sa ovog područja. Ovi kapaciteti su tu postavljeni i izgrađeni upravo imajući u vidu potrebu za prerađivačkom industrijom u odnosu na potencijale poljoprivredne proizvođača u Semberi. Međutim, ovdje zbog neregulisanih odnosa između primarne poljoprivredne proizvodnje, organizatora proizvodnje, prerađivača, imamo velike oscilacije u dijelu nedovoljnih količina proizvoda za potrebe prehrambene industrije. Tako da nam se dešava da u pojedinim momentima, evo u ovoj godini konkretno, imamo apsurdnu situaciju da Bijeljina, odnosno Semberija kao jedan od najvećih proizvođača kupusa u Bosni i Hercegovini, ima potrebu da uveze kupus za potrebe prerađivačke industrije. To ne znam kad se desilo posljednji put. Ukupan obim robne razmjene sa inostranstvom veći je od 5 milijardi maraka, pokrivenost uvoza izvozom iznad 59%, iako izvoz u odnosu na prošlu godinu imao pad od 3,3%, dok je pad uvoza iznad 10%. Da bi se izvozilo više, treba sve snage usmjeriti u razvoj realnog sektora kako bi se više i proizvodilo. Uprkos nastavku debalansa u robnoj razmjeni, Vidić kao svjetlu tačku u ovoj oblasti izdvaja drvoprerađivačku industriju Srpske, koja ima najdinamičniji rast izvoza. 186 miliona ima izvoza, što je za 18 miliona više nego u prethodnom periodu, i ono što također ohrabruje, a to je da se izvoze proizvodi višeg stepena finalizacije, ne izvoze se više poluproizvodi, ne izvoze se balvani i daska, nego se izvoze proizvodi višeg stepena finalizacije, i to je ono ka čemu bi trebalo težiti u drugim sektorima izvan drvoprerađivačkog sektora. Tu imamo nekoliko firmi koje su vodeće u tom dijelu i one su, evo, nalaze se i na regiji koje pokriva ova privredna komora, prije svega mislim tu na Mega Drvo, na Samatini, na Raševiće, Eriće i tako dalje. To su sve firme koje ostvaruju veoma značajne rezultate, Bokst Milić također, u izvozu i nastupu na ino tržištima.
A ono što ohrabruje, to su i najave produžetka ugovora sa inopartnerima za narednu 2016. godinu, pa čak i sa povećanim obimom tražnje u odnosu na 2015. godinu. Ja moram da kažem da je privredno društvo Orao Bijeljina ostvario impozantne rezultate u ovoj 2015. godini i da je to jedna firma koja izuzetno stabilno posluje i pored svih problema koje je imala u onom periodu, da kažem, preseljenja, pa periodu sankcija koje je pretrpjela, i dalje je nastavila ekspanziju u razvoju, zahvaljujući prije svega menadžmentu, ja to moram reći, i jednom strateškom pristupu, a i podršci države svakako, i Ministarstva industrije i Vlade Republike Srpske. Tako da Orao danas zapošljava 400 ljudi i svake godine otvara po jedan novi proizvodni pogon. Svi ovi rezultati jesu garancija daljeg privrednog razvoja, ali s druge strane veliki je broj privrednih društava koja se suočavaju sa određenim problemima i poteškoćama u poslovanju, što ih dovodi do nelikvidnosti, pa s tim i do nekonkurentnosti na tržištu. Neophodno je i radikalno smanjiti učešće crnog tržišta u ukupnom obimu prometa u Republici Srpskoj. Negde oko 40.000 ljudi radi na crno, što je ovako veoma indikativno, imajući u vidu ukupnu situaciju privrednu u kojoj se mi nalazimo, imajući u vidu stanje budžeta u kome se nalazi, ali istovremeno vodeći računa i o socijalnoj situaciji u kojoj se nalazi stanovništvo. Tako da ukoliko nema mogućnosti da se taj dio obavlja u legalnoj sferi, onda svakako se pribjegava da se to obavlja u nelegalnoj sferi izvan kontrole bilo kojih organa, i mislimo da i u tom smislu pravci aktivnosti Vlade Republike Srpske moraju da idu u suzbijanju sivog tržišta i crnog i sivog tržišta. Vidić ocjenjuje i da novi zakon o radu koji je u pripremi u Republici Srpskoj nikako nije usmjeren protiv radnika. Pa zakon o radu je samo jedan od segmenata popravljanja, da kažemo, privrednog ambijenta, i mislim da on ima određen uticaj na ukupan privredni ambijent, ali da nije odlučujući. Mi smo kao privredna komora predložili čitav niz set prijedloga Vladi Republike Srpske u odnosu na radnu verziju ekonomske politike, i tu smo rekli koje su naši ciljevi i pravci dalje aktivnosti. Mislimo da Vlada nema boljeg partnera od privredne komore, koja ima isti cilj da obezbedi što dinamičniji privredni rast, što veći broj zaposlenih ljudi, a samim tim da se puni i budžet Republike Srpske. Kako navodi Vidić, mnogi problemi privrednika su riješeni angažovanjem Vlade Srpske i Privredne komore kroz donošenje novih zakonskih rješenja o multilateralnoj kompenzaciji, porezu na dobit, oporezivanju ličnih primanja, povećanju osnovice za oporezivanje i brojnih drugih mjera za poboljšanje privrednog ambijenta, stvaranju klime za nova investiranja i otvaranje radnih mjesta.